Predsjednik stranke demokratske akcije Sandžaka Sulejman Ugljanin održao je predavanje na konferenciji Sadašnjost i budućnost regije Sandžak u organizaciji Fakulteta ekonomskih i administrativnih nauka Univerziteta Yildiz u Istanbulu. Tom prilikom Ugljanin je istakao značaj platforme o specijalnom statusu za Sandžak koji je SDA Sandžaka usvojila. Stranka demokratske akcije Sandžaka je kao bošnjačka parlamentarna stranka sa legalitetom i punim izbornim legitimitetom usvojila platformu o specijalnom statusu za Sandžak kao rešenje koje predstavlja minimum za biološki opstanak i političku egzistenciju bošnjačkog naroda u Sandžaku, istakao je Ugljanin na skupu u Istanbulu. On je dodao da zahtev SDA Sandžaka za uspostavljanje specijalnog statusa za Sandžak predstavlja trajni i stabilni mehanizam za uspostavljanje regionalne stabilnosti i saradnje među državama i narodima na Balkanu. Konferenciji su prisustvovali studenti osnovnih i postdiplomskih studija Univerziteta Yildiz, predstavnici akademske zajednice u Istanbulu, a organizator konferencije je bio Centar za crnomorske i balkanske studije tog prestižnog turskog univerziteta.